Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. U Inđiji je otvorena japanska fabrika guma Toyo Tires. Svečanosti prisustvovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Edukativno predavanje o bezbednosti u saobraćaju za učenike završnih razreda gimnazije, ekonomske, tehničke i medicinske škole održano danas u Šabačkoj gimnaziji. U Šapcu uspešno realizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Za Taekwondo klub Šabac ova godina obeležena odličnim rezultatima. U narednoj takmičarskim kategorijama biće priključeno i nekoliko članova iz podmlatka kluba. U Šapcu prestanak padavina i toplije. Najviša dnevna temperatura 9 stepeni. Japanska kompanija guma Toyo Tires otvorila je novu fabriku u Inđiji u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je izjavio da će to biti najbolja fabrika te kompanije u svetu, kao i da Toyo želi da nastavi da investira u Inđiji. Predsednik Vučić je po dolasku u fabriku održao sastanak sa predstavnicima kompanije i tokom obilaska novih pogona preneo novinarima da su mu rekli da žele još da investiraju u Inđiji. Ovo smo sanjali pre dve godine kada je počela gradnja fabrike. To će biti najveći izvoznik iz Srbije, rekao je Vučić. Reč je o investiciji u vrednosti od 382 miliona evra, što je najveća japanska investicija do sada u Srbiji. Toyo je najavio da će fabrika u Inđiji do 2023. sa oko 560 srpskih radnika proizvoditi godišnje 5 miliona Toyo guma. Edukativno predavanje za učenike završnih razreda gimnazije, ekonomske, tehničke i medicinske škole održano je danas u Šabačkoj gimnaziji. Maturantima se obratio promoter bezbednosti saobraćaja Slaviša Savić iz Udruženja paraplegičara, ali i predstavnici Odeljenja saobraćajne policije i Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja grada Šapca. Godišnje u saobraćajnim nezgodama strada preko 100 mladih lica, što ih čini jednom od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. Pozdravljajući okupljene u sali Šabačke gimnazije, Veljko Ćurčić iz Agencije za bezbednost saobraćaja istakao važnost i značaj bezbednog ponašanja za volanom. Agencija za bezbednost saobraćaja je prepoznala problem stradanja mladih i u saradnji sa Lokalnim savjetom za bezbednost saobraćaja u Šapcu, sa saobraćajnom policijom, Udruženjem paraplegičara Mačvanskog okruga, danas realizuje jednu edukativnu tribinu za mlade. Cilj ove tribine jeste da se mladima ukaže na važnost i značaj bezbednog ponašanja u saobraćaju. Sa mladima ćemo razgovarati o značaju korišćenja sigurnosnog pojasa, štetnosti korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje, o posledicama koje nosi brža vožnja i vožnja pod dejstvom alkohola. Takođe, ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje agencija organizuje u gradu Šapcu. U prethodnom periodu smo imali i druge aktivnosti ka drugim kategorijama učenika u saobraćaju i nadam se da ćemo u tom duhu nastaviti. Posebno je na predavanju ukazano na problem i rizik kod vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, koje su takođe često prisutne. Mladi vozači, kada kažem mladi vozači, ne mislim samo na mladi po godinama života, već i uopšte po vozačkom iskustvu, nažalost često učestvuju u saobraćajnim nezgodama i u njim nezgodama sa najtežim posledicama. Kao što ste rekli, 12 lica mlađih od 21 godine, kako mi kažemo mladih vozača, je tokom prošle i ove godine život izgubilo u saobraćajnim nezgodama na području Mačvanskog okruga. I upravo današnjom tribinom želimo da tim mladim vozačima, dakle to nam je i ciljna grupa maturanti, odnosno učenici završnih razreda srednjih škola, to su lica koja su trenutno u fazi polaganja ili posjeduju probne vozačke dozvole, dakle njima želimo da skrenemo pažnju na taj problem koji postoji na našim putevima. Agencija za bezbednost saobraćaja angažuje promotere, poznate ličnosti koje mogu da pošalju jaku poruku. Reprezentativac Srbije Strahinja Pavlović govorio je o svojim iskustvima u saobraćaju. Poprilično pažnju na saobraćaj, da poštuju sve saobraćajne propise, jer svi su mladi, svi žele sve brzo i dosta brzo žive inače, tako da mislim da je jako bitno ovo ovde i ovo što ćemo danas da predstavimo i
mislim da mladi trebaju da obrate malo više pažnje na saobraćaj. Sa predavanja je poslata jasna poruka da mladi ljudi moraju da znaju kako se treba ponašati u saobraćaju, imati određena pravila kao što su ne voziti brzo, ne voziti pod dejstvom alkohola, u svakom trenutku biti odmoran i brinuti za sebe, za ljude koje vozimo, ali i za ostale učesnike u saobraćaju. Nastavljaju se radovi na kompletnoj rekonstrukciji objekta Zavičajnog muzeja u Rumi. Predsednica opštine Aleksandra Ćirić obišla je ovu ustanovu gde je u toku zamena stolarije. Opsežni radovi, prvo na presecanju vlage, a zatim i daljem uređenju, do sada su koštali oko 20 miliona dinara. U narednoj godini se nastavlja sa uvođenjem centralnog grejanja, uređenja podova i drugo, kako bi bila formirana stalna postavka. U naš muzej nije ulagano više od 30 godina. Ove godine zaista muzej može da se pohvali velikim kapitalnim ulaganjem od strane opštine. Mi smo prepoznali i shvatili koliki je značaj ulaganja u sve ustanove kulture, između ostalog u naš najstariji i najznačajniji objekat u gradu, to je Zavičajni muzej Ruma. I zato smo rešili kompletno da ga rekonstruišemo, obnovimo i da ga onako prilagodimo savremenim potrebama muzejske publike i da bude ponos ova zgrada, ponos svih nas i svih Rumljana, jer se nalazi u samom centru grada i samim tim nalazi se pod nominalnom zaštitom države kao nepokretno kulturno dobro. U Srbiji će od 1. januara naredne godine važiti novi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu i prevremenu starosnu penziju. Granica za odlazak u starosnu penziju kod žena pomera se za 2 meseca, tako da je uslov za žene u 2023. godini 63 godine i 6 meseci života i najmanje 15 godina staža osiguranja, podsjetio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Kod muškaraca i dalje važe isti uslovi, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Zakon propisuje pomeranje starosnog uslova za žene sve do 2032. godine, kada će uslovi za oba pola biti izjednačeni, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Osim ovog, osnova za starosnu penziju, osiguranici oba pola mogu to pravo ostvariti sa navršenih 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Za ostvarivanje prava na prevremenu starosnu penziju od 1. januara naredne godine, muškarcima će biti potrebno 40 godina staža osiguranja i 60 godina života, a ženama najmanje 40 godina staža osiguranja i 59 godina i 6 meseci života. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek kazao je da će lokalne samouprave plaćati stan lekarima opšte prakse i njihovim porodicama koji se zaposle u seoskim ambulantama kako bi se oživele zdravstvene stanice u mesnim zajednicama. Predsednik opštine Mali Zvornik Zoran Jevtić obećao je da će ta lokalna samouprava plaćati stanarinu lekarima koji dođu da rade u ovoj opštini koja ima 6 dobro opremljenih zdravstvenih stanica, ali im nedostaje medicinski kadar. Poseta ministarke zdravlja doktorke Danice Grujičić i državnog sekretara doktora Mirsada Đerleka opštini Mali Zvornik iznedrila je neočekivan agilan odgovor čelnika ove lokalne samouprave na problem nedostatka zdravstvenih radnika na području opštine. Naime, prema rečima predsjednika opštine Zorana Jevtića, lokalna samouprava spremna je da obezbedi stan lekarima koji bi došli da rade u Mali Zvornik, gde već 2 godine nedostaje lekarskog kadra. Da mi imamo jedan stan koji smo pomenuli domu zdravlja, da eventualno da na korišćenje tom nekom doktoru ili doktorici koji budu došli. Također smo spremni kao opština na neki način, ako im se to ne odgovara, ne sviđa, bilo gdje da nađu u Malom Zvorniku da mi pokrijemo troškove te stanarine. Posle toga malo smo mi razmišljali da na neki način proširimo to nešto što bi mogli pomoći, a da bi na neki način uopšte u Mali Zvornik došao neko od doktora ili bar, pošto smo mi pogranično područje, ima naše dece koja odlaze za Beograd, Novi Sad, koji studiraju negdje po Beogradu, ali imamo i u Foči tamo preko, u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, da probamo i njih zadržati. Na jedan od načina gde smo mi uveli za mlade bračne parove kupovinu kuća na selu. I to funkcionuje, već 4 mlada bračna para sa više dece su već 4 kuće kupili gde smo mi na neki način dali po 1 milion dinara kao opština. Ja ću predložiti svojim saradnicima i verujem da će prihvatiti da na neki način
slično kao to damo, samo sada proširimo eventualno i na gradski deo za doktore, i da na neki način damo do milion dinara, ali uslov je trenutno za ova seoska domaćinstva 20 godina da ostanu u malo zvor, faktički da ne mogu da otuđe, a ovo bi vidjeli, da li 15-20 godina, to bi se dogovorili, i na neki način smatramo da bi na taj način pokušali da rešimo problem nedostatka doktora na našoj opštini. Ministarka zdravlja je prilikom posete Malom Zvorniku izjavila da će ministarstvo raditi na tome da medicinske sestre sa višom školom i fakultetom budu adekvatno prepoznate u pogledu zanimanja, a nakon obilaska Doma zdravlja, ministarka je sa direktorom ustanove i čelnicima opštine Mali Zvornik obišla i područne ambulante u mesnim zajednicama. U organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Šabačkog crvenog krsta u prostorijama Kulturnog centra u Šapcu danas je uspešno realizovana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija dobrovoljnog davanja krvi svake srede u Kulturnom centru uspešno je realizovana u organizaciji Crvenog krsta Šabac i Instituta za transfuziju krvi Beograd. Odziv Šapčana je i ovoga puta bio dobar i još jednom su naši sugrađani pokazali svoju humanost i odgovornost. Svake srede smo mi ovde i obično bude ovako kako je danas. Znači, danas je dosta ljudi došlo, mi smo ovako zadovoljni, sve vreme radimo i nadamo se da će tako biti i do kraja radnog vremena. Mi smo ovde do 15 časa. Cilj ovakvih akcija je prikupljanje dragocene tečnosti u cilju spašavanja života ljudi kojima je potrebna, kao i edukacija i motivacija mladih i zdravih ljudi da uzmu učešće u budućim akcijama. To prvo davanje je jako bitno. Znači, svaka punoletna zdrava osoba može da donira krv i moram da napomenem da je to privilegija isključivo zdravih ljudi, samo zdrava, potpuno zdrava osoba može donirati krv. Naravno, bezbedno je za svakog koji je, kažem, zdrav i dobro pripremljen. Pozivamo sve ljude da dođu, kogod je u mogućnosti, to je neko 15-20 minuta izdvoj svog vremena, a učini dobro delo. Svakako ima dobrih strana i za samog davaoca, za zdravu osobu, to je jedna stimulacija kosne srži i jedan, da kažem, obnova, kako bih rekli, krvi, tako da ima dobre strane i za samu osobu koja donira krv, a svakako ogromne privilegije za osobu koja prima krv. Zahvaljujući velikom odzivu sugrađana tokom cele godine, Crveni krst Šabac i Institut za transfuziju akcije organizuju sa velikim zadovoljstvom u Šapcu. Akcije u Kulturnom centru realizuju se svake srede od 9 do 15 časova, dok će akcija u kompaniji Hemofarm biti organizovana 22. decembra. Stručni tim Crvenog krsta Srbije u okviru kampanje Život u tvojim rukama u petak 16. decembra u prostorijama Gradske biblioteke Atanasije Stojković u Rumi održat će obuku sportskih radnika različitih saveza sportova Rume. Cilj kampanje jeste da obuči što veći broj građana kako da pomognu prilikom naglog srčanog zastoja. Polaznici obuke biće u prilici da nauče mere oživljavanja koje u kritičnim trenucima srčanog zastoja spasavaju život, jer samo čekanje na hitnu pomoć ili pomoć lekara bez adekvatne pomoći može dovesti do fatalnog ishoda. Budući da je nagli srčani zastoj sve češći kod vrhunskih sportista, kampanja je započela koncentracijom na ovu specifičnu grupu. Promoteri su stoga naši najpoznatiji sportisti: Asmir Kolašinac, Miloš Teodosić, Zorana Arunović, Boban Marjanović i drugi. Početak obuke je u 11 sati. Solistički koncert Aljoše Keserovića, učenika drugog razreda Srednje muzičke škole Mihajlovog Dragovića, održat će se sutra u 19 časova u svečanoj sali škole. Gost koncerta je Teodor Vujanić, učenik prvog razreda Osnovne muzičke škole. Oba učenika su u klasi Goare Lazić. Na programu su dela Baha, Haydna, Schuberta, Chopina, Saint-Saensa. Članovi taekwondo kluba Šabac otišli su na zasluženu pauzu, a ovu godinu pamtiće po odličnim rezultatima. Već u januaru ponovo kreću sa treninzima jer su prva sportska takmičenja planirana u februaru. U narednoj godini takmičarskim kategorijama bit će priključeno i nekoliko članova iz podmlatka kluba. Za taekwondo klub Šabac ova godina obeležena je brojnim uspesima. Članovi kluba doneli su mnogo razloga za radost, pa na kraći zaslužen odmor odlaze u dobrom raspoloženju, a već narednog meseca otpočinju pripreme za nove sportske izazove koji startuju u februaru.
Ovu takmičarsku godinu zatvorili su na najbolji mogući način, novim medaljama. Ova nedelja nam je bila jako uspešna. Bili smo na tri strane Evrope. Ja sam išao sa kadetima, tu su bili Nikola Kljajić, Mihajlo Tadić, to je bilo evropsko kadetsko prvenstvo na Malti. Žarko je išao u Francusku, dok je Uroš išao po pozivu u Rusiju. Tako da smo imali jedan jako zanimljiv vikend, jako uspešan vikend, i da je bio samo još malo sreće, bio bi još uspešniji, ali Mihajlo Tadić je u poslednjim sekundama izgubio meč za medalju na evropskom prvenstvu, tako je zauzeo peto mesto. Žarko je u Francuskoj bio prvi posle četiri pobede. Uroš je, iako ima samo 16 godina, bio u Rusiji tu među seniorima, nije uspeo da osvoji medalju, ali je ostavio dobar utisak. I da pohvalimo na kraju, Nikola Kljajić, koji je ovde sa nama, je zauzeo drugo mesto na evropskom prvenstvu. Možda smo mogli i to zlato da uzmemo, međutim nisu nam dali dovoljno odmora, tako da se za sada zadovoljavamo tim srebrnim odličijem. Član tekvondo kluba Šabac Nikola Kljajić do sada je već tri puta bio prvak Srbije, a proglašen je i za najboljeg pionira države. Prošle godine je bio učesnik evropskog prvenstva, jako je bio godinu dana mlađi. Sad na ovom turniru je bio treći nosilac, tako da sve ovo što je došlo uopšte nije neočekivano, jer postoji taj kontinuitet rezultata. Mihajlo Tadić je bio četvrti nosilac i onda i on je bio tu veliki kandidat za medalju. Nažalost, Đorđe Paroški je promenio kategoriju pa nije išao na evropsko prvenstvo, inače i on da je ostao u toj kategoriji, gotovo sigurno bi bio i tu medalja. Važno reći, Uroš Belanović sa 16 godina već je najbolji takmičar u seniorima u toj svojoj kategoriji. Žarko Krajišnik, već znamo šta je sve postigao, tu ima još dosta tih članova koji su dali blizu reprezentacije, Teodora Rosić, Lenka Mihajlović, tako da naš klub zaista ima svetlu budućnost, samo znači ako nastave da treniraju. Srebrna medalja na Evropskom kadetskom prvenstvu na Malti i titula vicešampiona Evrope za mladog Nikolu do sada je najveći uspeh. Imao sam četiri borbe. Prvu borbu sam pobedio Španca, drugu borbu protivnika iz Švedske i polufinalu sam savladao Grka, da bi u finalu izgubio od Turčina. Zadovoljan sam ovim rezultatom, zato što je konkurencija bila jako teška, 41 zemlja, skoro 400 takmičara. Ko je bio najteži protivnik? Koja borba je ovako bila teška? Protiv Turčina možda, jer sam izgubio, a ovako koji su pobedio protiv Grka je bila najteža. Znači oni su bili ovako nezgodni? Da. U tekvondou Nikola je već 8 godina, a prva medalja koju je osvojio zauzima posebno mesto u njegovom životu. Na tom prvom takmičenju, kada sam osvojio srebrnu medalju, jer to je bilo nešto novo za mene i to pamtim. Nakon koliko vremena treniranja je to stigao prva medalja? Pa nakon godinu dana. Pobrzo. Znači ovo jeste sport za tebe. Da. Kako je u klubu? Super je kluba. Treneri? I oni super. Nastavit ćeš naravno, verujem da imaš, koja je najveća sportska želja, verujem da imaš želja, ciljeva? Pa nastavit ću dalje da treniram, moj glavni cilj je da odem na olimpijadu i da osvojim zlatnu medalju. Nikola je u ovoj godini svom klubu doneo drugu veliku medalju pored Žarkovog svetskog juniorskog srebra. Što se tiče kluba, imali smo pet reprezentativaca na tom svetskom prvenstvu. Samo jedan klub, Galeb, koji ima mnogo više članova od nas, je bio brojniji. Zadovoljni smo jako, čak i na ekipnom plasmanu smo uvek bili među 3-4 kluba u Srbiji, tako da sad idemo na zasluženi odmor i spremamo se za sledeću sezonu. Odmor je to što ćemo raditi na ispravljanju grešaka i onda će biti samo za novu godinu i do Božića nekih desetak dana i onda već kraće. Pa sredinom februara, krajem februara, tako da taj januar je uglavnom za te neke kondicione pripreme i onda već moramo da krećemo sa tehnikom, taktikom i ostalim stvarima. U narednoj godini iz podmlatka kluba takmičarskim selekcijama biće priključeno nekoliko članova. Imamo ozbiljnih tih nekih, kako se zove, pogotovo devojčica, pošto smo mi poznati kao klub koji samo dečake
forsira. Međutim, sad u tom podmlatku su devojčice glavne uloge preuzele i onda očekujemo od tih nekih da iznenade već sljedeće godine. I imamo dosta tih pionira koji se još nisu takmičili, su bili jednom, dva put, tako da mislim da sljedeće godine ćemo sa njima dosta raditi i dosta uspeha imati. Za tekvondiste odmor je počeo, a već sa prvim danima nove kalendarske godine startuju sa pripremama kako bi od februara počeli da nižu nove medalje i ispunjavaju svoje najveće sportske želje i snove. U okviru devetog kola regionalne VABA lige, košarkašice Duge su sinoć poražene od ekipe Montane rezultatom 54:62. Naredno deseto kolo za Šabačku Dugu biće registrovano službenim rezultatom, jer je Sarajevski play-off istupio iz takmičenja. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu. U Šapcu sutra tokom dana suvo i toplije uz delimično razvedravanje, najviša dnevna temperatura 9 stepeni. Tomsin d.o.o. Šabac širi svoje poslovanje tako da, pored objekta na Ubu, svojim sugrađanima daruje svoj prvi salon bele tehnike i malih kućnih aparata u Šapcu pod brendom 3B. Objekat se prostire na 250 kvadrata, ulica Beogradska 1, Dumača, kružni tok. Najpovoljnije cene bele tehnike, televizora, grejnih tela, malih kućnih aparata, dodatne opreme za računare, telefoni, smart satovi, oprema za trenažni proces, ovlašćeni distributer i serviser Villager programa, prodaja na rate, čekovima građana, platnim karticama, administrativne zabrane i najveći popusti za gotovinsko plaćanje. Gomex, kupi me u četvrtak! Uz kasicu brojilnicu, plazma keks 300 grama plus mleveni plazma keks 300 grama 379,99. Vaš Gomex. Bosch Car Service, Sunny Group. Servisirajte vaše vozilo po najpovoljnijim uslovima do 6 mesečnih rata. Vulkanizerske usluge, nabavka guma i reglaša trapa, električarske i mehaničarske usluge za sve vrste putničkih, kombi i teretnih vozila. Servis Sunny Group ima ugovore sa preko 60 kompanija u regionu. Izaberite sigurnog partnera. Bosch Car Service Sunny Group, Vojvode Putnika 58, 062 806 9897. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.